Gotovo je polovina listopada, a berači su i dalje u redovima loze na padinama Komarne. Bere se najkasnija sorta grožđa. Pošip smo obrali krajem 8. mjeseca i početkom 9. mjeseca. Sada beremo plavac mali. Grožđe je jako dobro, tu su količine oko 1 kilo, do kila je po lozi. Sladari i kiselina su jako dobro ove godine. Poznate autohtone sorte i suvremena prerada jamče visoko kvalitetna vina. No vrlo su važni i potezi enologa. Najvažnije odredi rok berbe. Ove godine za pošip smo imali idealne uvjete, a nadam se da ćemo za plavac bar doseći te optimalne uvjete. Iako nije prošlo dugo od prvih komercijalnih berbi, svaki od 7 vinogradara već se može podičiti vrhunskim vinima. Loze već ulaze u jednu svoju lijepu kondiciju i ja vjerujem da će sve buduće godine i sve buduće berbe biti samo bolje, samo zaokruženije, harmoničnije i prinosima, a pogotovo kvalitetom sve bolje i bolje. I udruživanje komarskih vinara već daje rezultate, osobito one izvozne. 8000 boca plavca malog pod zajedničkom etiketom uskoro ide u izvoz. Američko tržište je prepoznalo naše proizvode ovdje narešto sa Komarne, jer smo mi dobili na dekanteru jedno srebro za plavac, što je jako dobro utjecalo na cijelu prodaju. To je samo početak suradnje 7 vinara, čiji se vinogradi nalaze pokraj budućeg Pelješkog mosta. Most koji se gradi povezat će Hrvatsku i vizura mosta će sigurno biti na etiketi, budućoj zajedničkoj etiketi udruge K7. Vinogorje Komarna uz proizvodnju vina ima velik potencijal i za turizam. Položaj uz more odličan je temelj i za jedno i za drugo.